Govorit ćemo o još jednoj aktualnoj temi, ali ovoga puta govorimo o fudbalu. Svjetsko prvenstvo polako, ali sigurno se zahuktava, možda se ovome već i zahuktalo. Ljubitelji fudbala sigurno pomno prate sve ono što se dešava u Kataru, a u jeku mundijala. Igra se i Crnogorska liga. Tako je, o domaćem šampionatu, kupu, generalno sezoni, ali i svjetskom šampionatu koji se igra u Kataru. Razgovaramo sa Danilom Markovićem iz fudbalskog kluba Iskra. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro vama i naravno dobro jutro svim gledalcima koji prate jutarnji program. Siguran sam da pratiš utakmice mundijala u Kataru. Kako si vidio ovaj dosadašnji tok takmičenja? Imaš li favorit? Pa naravno da pratim sve utakmice svjetskog prvenstva. Sigurno da nam je da ispred nas jedno svjetsko prvenstvo koje pruža, ajde da kažem, jedne teške mečeve gdje nema apsolutnog favorita. Mislim da su outsideri do sad pokazali da su tvrd orah za sve favorite i da u odnosu na neke prošle godine nema apsolutnih favorita u vidu lakih dobijenih mečeva i lakih bodova. Osvrnuo bih se sigurno na jednu Saudijsku Arabiju koja je napravila senzaciju, mogu tako sigurno da kažem, možda jednu najveću u istoriji svjetskih prvenstava, dobivši ekipu Argentine predvođenu Mesijem, za koga znamo da je ovo vjerovatno i zadnje prvenstvo. I mislim da su te manje selekcije poput Japana koji je dobio Njemačku, a zatim izgubio od Kostarike koja je 7-0 izgubila lagano, da kažem, prvo to kolo protiv ekipe Španije, pokazuju da se malo fudbal mijenja i da manje ekipe sve više uzimaju primat ovim jačim selekcijama. Sigurno da imam favorita, moram i to da pomenem. Favorit mi je ekipa Brazila koja je pokazala u prva dva kola sa selekcijama Srbije i Švajcarske da igraju jedan veoma zreo fudbal. Mislim da su jedna veoma zrela ekipa koja je pokazala do sad možda i najviše. Tako da ću morati da izdvojim tu ekipu u Brazilu. Kada već govorimo o mundijalu, kada se pomenulo Saudijska Arabija, u svemu tome ono što je meni najpoznatije, dobro, Messi, ok, ali ono što je meni bilo najinteresantnije, to smo komentarisali Luka i ja, jeste to da je kralj Saudijske Arabije narednog dana dao svima slobodu. Svi su slavili. I sigurno da to negdje dovoljno govori o tome koliko je zaista značajna ova pobjeda za njih. Pa sigurno. Kad nekako pogledamo malo šire, fudbal je sigurno jedna od najbitnijih sporednih stvari u životu. To pokazuje ovo svjetsko prvenstvo koje stvarno donosi neke priče koje nisu možda svakodnevno u našem životu. To je pokazala i Saudijska Arabija i svi ljudi koji su slavili. Čak sam čuo za Saudijsku Arabiju da je svako od njih dobio po jednu skupocijenu auto, baš zbog tog, Rolls Royce. Zbog tog dobrog rezultata protiv Argentine. E sada, isto ovo, priča o mundijalu. Kako komentarišeš partije komšija Srbija, Hrvatska? Pa sigurno da najviše pratim komšije Srbije i Hrvatsku. Počeo bi od Srbije, jedna mlaka Srbije koja je počela možda i bojažljivo to svjetsko prvenstvo u koje su ušli možda sa nekim velikim pritiskom. Mislim da je čitava javnost i publika i Srbije i okruženja stvorila tu sliku da Srbije nešto mora, da je Srbije neki od favorita. Realno gledano, to su i dokazali pred svjetsko prvenstvo, ali svjetsko prvenstvo donosi nešto što nijedan fudbaler ne može da doživi. Tako da su počeli mlako, sporo, bez koncentracije, ali eto vidiš, ekipa Brazila im je dala tu priliku da zadnje kolo mogu da rešavaju svoju sudbinu sami, što su možda i priželjkivali, da vrate dug starom rivalu Švajcarskoj. A što se tiče ekipe Hrvatske, ekipa Hrvatska daje naznake s tog prošlog mundijala gdje sve ide, što se kaže, kao po loju, dobijaju sigurno utakmice, mada i oni imaju jedan težak zadatak protiv jedne favorizovane Belgije da to riješe u svoju korist i idu dalje u narednom krugu. Zamolit ću sada režiju da nam pusti rezultate utakmica koje su odigrane tokom prethodnog dana. Dakle, Kamerun, Srbije neriješeno 3-3. Domaći, odnosno Kamerunci, su poveli golom Castelleta u 29. minutu. Potom je Srbija u finišu poluvremena uspjela da preokrene preko Strahinje Pavlovića i Sergeja Milinkovića Savića. Onda je početkom drugog dijela Aleksandar Mitrović uvećao prednost popularnih Orlova na 3-1 i tada se činilo da će reprezentacija Srbije izvojevati sigurnu i veoma važnu pobjedu protiv Kamerunaca. Međutim, veliki propusti odbrane uslovili su da Kamerun stigne vrlo brzo do izjednačenja
preko Abubakara i Čupomotinga. Sjajan je bio meč i između Južne Koreje i Gane. Uspjela je Gana da stekne prednost od 2-0 u tom prvom poluvremenu preko Salisua i Kudusa. Potom je Koreja uzvratila u drugom dijelu. U 58. i 61. minutu pogađao je Cho, a onda je ponovo na scenu stupio Kudus, napadač Ajaxa koji je u 68. minutu postavio konačnih 3-2, tako da i Gana sada ima realne šanse da se domogne osmine finala. Brazil je pobijedio minimalcem Švajcarsku 1-0. Taj pobjedonosni pogodak dao je Kazemiru u finišu utakmice i tu je pobjeda Portugala nad Urugvajem 2-0. Oba pogotka za Portugalce dao je Bruno Fernandes u 54. i zatim 90. minutu. Da vidimo i kako izgleda stanje na tabeli u ove dvije grupe, u grupama G i H. Kompletirano je dakle, upravo to drugo kolo i danas će startovati posljednja runda. U grupi G Brazil je siguran učesnik osmine finala, pošto ima 6 bodova maksimalan učinak nakon 2 kola. Švajcarci su drugoplasirani, imaju 3, Kamerun i Srbija su na po jednom osvojenom bodu, dakle situacija je jasna. Brazilu je dovoljan i remi da obezbijedi prvo mjesto, dok će se za to drugo boriti ove 3 preostale ekipe. U najboljoj situaciji je Švajcarska, kojoj remi protiv Srbije odgovara za prolaz među 16 najboljih selekcija na planeti. Da vidimo i kako izgleda tabela u grupi H. Tu je Portugal siguran učesnik te nokaut faze, također sa 6 osvojenih bodova. Portugal je uspio da dakle, dobije također oba meča. Gana je drugo plasirana, dok Urugvaj također za sad ima neke teoretske šanse da se plasira u osminu finala i definitivno nas očekuje jedna zanimljiva borba. Možemo i da pomenemo ko danas igra na svjetskom šampionatu od 16 časova. Rivali su Holandija, Katar i Ekvador, Senegal u grupi A, a u grupi B od 20 časova Wales, Engleska, Iran, Sjedinjene Američke Države. Toliko o mundijalu. Morali smo pomenuti i ove rezultati, baciti pogled na tabele, a sada ćemo svakako govoriti opširnije o Iskri, o rezultatima ekipe. Da krenemo od ovog meča koji ste odigrali tokom minulog vikenda, pobjeda nad Mornarom 2-1, veoma važna. Došla je, čini se, i u pravom trenutku pred 2 posljednja meča u ovom jesenjem dijelu. Pa kako si doživio ovu utakmicu protiv Barana? Pa sigurno meč sezone je bio za nas. Došao je možda u jednom neugodnom momentu gdje smo bili -5 od ekipe Mornara i bili smo praktično, da kažem tako, zakovani za dno tabele. Međutim, pobjeda mnogo znači na vidu samopouzdanja, jer je iza nas jedna teška polusezona posle odigrane Evrope koja, iako smo ispali u prvom kolu, nije odigrana loše. Pokazali smo zube jednoj veoma jakoj ekipi Lacija iz Albanije, koja je mješavina tih domaćih igrača i stranaca. Teška sezona za sve u klubu, sigurno. Neki neočekivani porazi, neki porazi koji su došli iz naše dominacije, neki porazi koje nismo trebali da izgubimo, što igrom, što i odnosom prema utakmici, ali to je jednostavno fudbal, ne pobjeđuje uvijek najbolji. Dosta puta smo jurili iz minusa, mislim da je to ključno. Zašto i nemamo više bodova? Zato što kad se juri iz minusa, zna se da nije to toliko organizovano. Malo i srljanje u pitanju bilo i to je ostavilo trag da smo zadnji na tabeli. Tako da nadam se da ćemo to ispraviti u zadnja 2 kola. To sigurno. Triumf nad Mornarom je 3. U sezoni. Sad, kako si sam kazao, nije baš prijatan taj pogled na tabelu, ipak to začelje, ali malo koji minus još, brzo ćete vi u plusu. Pa nadamo se. To možda u klubu generalno ne funkcionišu u stvari najbolje. Počev od nas koji, ajde da kažem, smo nekako u tu ligu ušli posle te Evrope, da li umorno, da li bojažljivo, ne znam kako da se izrazim. Sigurno da nam je falilo te sportske sreće u nekim utakmicama da se prelomi na našu stranu. Ali jednostavno, kada ne date vi prvi go, ekipa vas kazni i to tako ide iz kola u kolo. Međutim, mislim da je ova pobjeda došla u pravom momentu, da, ajde da kažem, posle remije u Beranama protiv ekipe Jezera i sad pobjede protiv Mornara kući, mislim da imamo šansu da već u narednom kolu zabilježimo nova 3 boda i mislim da bi to bio čak i izlaz sa tog zadnjeg mjesta.
Eto, iako ste fenjeraši, pokazali ste u ovim mečevima sa timovima iz vrha da možete da igrate sa njima, što potvrđuje i pobjeda ona nad ekipom budućnosti minimalnim rezultatom. Uskoro ćete ponovo odmeriti snage protiv Podgoričkog kluba. Pa šta očekuješ ova posljednja dva kola jesenjeg dijela protiv Petrovca i protiv budućnosti? Pa sigurno da bi se prvo osvrnuo na meč protiv Petrovca. Za nas i najbitniji, kao što u fudbalu ide, svaki naredni meč je najbitniji meč. Igramo protiv jedne ekipe Petrovca koju, eto kako sam pomenuo i prije, smo i prvi meč nadigrali i trebali da dobijemo. Propušten je jedan veliki broj prilika, međutim sad imamo već šansu da se revanširamo i da ih dobijemo. Kako ste i rekli, dolazi nam posle toga ekipa budućnosti, najteža utakmica, a ispostavilo se da je za nas možda i jedna od najlakših utakmica ove sezone, jer jedino imamo pozitivan skor protiv ekipe budućnosti, imamo ta 4 boda osvojena, čak smo ih dobili na njihovom terenu, a svi znamo, čitava crnogorska javnost zna da ko dobije Podgoricu, da nije nikako lako dobiti tamo ekipu budućnosti, tako da se radujemo novom meču protiv budućnosti, jer to je i najljepši meč ujedno u crnogorskoj ligi. Čini se da svaka sezona ima nešto svoje. Svaka sezona ima neki svoj pečat, neko svoje značenje, ali čini se da je ove godine ujednačenost između ekipa nikad bolja, veća. Pa sigurno da jeste. Mada to Liga pokazuje iz godine u godinu, da je ujednačenost otprilike tu. Od kad se sistem skratio na 10 timova, mislim da Liga pokazuje da nema lakih utakmica, da nema lakih bodova, da nema lakih i sigurnih bodova. Sigurno da su izdvojili kao svake godine budućnost Sutjeska. To je negdje i u zadnjim godinama prepoznatljivo za našu Ligu. Moram napomenuti ekipu Dečića, koja je po meni možda i najjača ekipa igrački u Ligi. Međutim, svakoj ekipi se desi taj neki, ajde da kažem, period ili rupa u sezoni koji igra loše, a to je trenutno ekipi Dečića se dešava, ali ne bih ja otpisao tek tako iz te borbe za prvo mjesto. Samom organizacijom i odnosom prema fudbalu mislim da oni zaslužuju da budu u vrhu crnogorskog fudbala. Osvrnuo bi se isto na borbu za opstanak. Mislim da će da bude do zadnje kola velika borba i za direktno ispadanje i za ispadanje kroz baraž. Eto, ja bih pomenuo jedan, ajde da kažem, apsurd naše lige, ta ekipa Jezera koja je bila u početku u vrhu tabele, povezali su sad 2-3 loša rezultata i odmah padaju u dolje u zonu baraža. Tako da Liga pokazuje da 2-3 pozitivna ili 2-3 negativna rezultata može da vas digne čak 3-4 mjesta naprijed ili vas pusti. Tako da je to naša Liga pokazuje iz godinu i godinu i nadam se da će prvenstvo biti zanimljivo kao i svake godine. Eto, ozbiljan se fudbal igra u drugoj ligi, što pokazuju rezultati jedinstva, recimo i Arsenala koji su prošle sezone dominirali tom ligom, a sada ostavljaju odličan utisak i u ovom najjačem Karavanu. Pa sigurno da je tako. Dosta ljudi podcjenjuje tu našu drugu ligu, mada evo, pokazatelji su i ekipa Dečića prije 2 godine koja je došla iz druge lige i prve godine već izborila Evropu, bila druga na tabelu. Eto, u tom periodu sam ja igrao za ekipu Dečića. Pokazuju sada i ekipe Jedinstva i Arsenala da su apsolutni hit u prvenstvu. Međutim, prvenstvo je dugo i ne bih nikoga, da kažem sad, apostrofirao da su iznenađenje, jer kao što sam rekao, sve se mijenja velikom brzinom. Sada, prošle sezone, nekad kažu da folkloraši su ti koji najviše vide i najviše proputuju svijet, ali bogu mi i fudbaleri su tu negdje, što bi rekli, pata-pata. Prošle sezone oprobao si se u inostranstvu, u Grčkoj. Da. Kako sada gledaš na taj period u Rodosu? Pa sigurno jedno veliko iskustvo za mene. Što se tiče toga, prvi put mi je da igram u inostranstvu, dobio sam tu šansu. Dobrim igrama u Dečiću. Dobio sam taj poziv da igram za drugoligaša u Grčkoj, ekipa Rodosa. Mogu reći da sam se susreo s nekim drugačijim mentalitetom ljudi, tačnije Grka, koji gledaju sve takmičarski. Kod njih ne postoji stvaranje igrača, ne postoji proces, da kažem, adaptacije. Oni traže rezultate.
to mi je dosta pomoglo u mojoj karijeri i mislim da sam stekao tamo možda i najveće iskustvo do sad u karijeri. Igrao sam protiv ekipa koje su sigurno kroz istoriju jedne velike ekipe u Grčkoj. Tako da, eto, žal mi samo ostaje za to što je velika pauza između dva prvenstva i pored nekih ponuda koje sam imao da ostanem u nekim ekipama u Atinu, nisam mogao da čekam, ajde da kažem, period od 1. maja do 1. novembra jer oni tad ne igraju fudbal. I onda sam se, ajde da kažem, izabrao sam ekipu Iskre da s njima odigram Evropu i da se vratim, da bi bio živ fudbalski, eto tako da se izrazi. Ali sigurno je veliko iskustvo. Kakva je perspektiva domaćih mladih igrača? Utisak je da je sve teže napraviti transfer iz Crnogorske lige. Pa mislim da je perspektiva mladih igrača na nekom dobrom nivou. Mislim da smo najveći neprijatelji fudbala, generalno mi u Crnoj Gori, naši ljudi koji daju neku lošu sliku o našem fudbalu. Mislim da u ligi ima i tekako dobrih igrača, što starih, što mlađih. To pokazuje iz godine u godinu igrači koji su priključeni za reprezentaciju, imaju tamo i tekako dobar učinak i zapaženu ulogu. Isto tako, naglasio bih da mladih igrača ima sve više i da se ti mladi igrači prodaju i da eto, ostavljaju neki utisak u tim klubovima. Mislim da bi stvorili što više igrača, mislim da bi se malo trebala popraviti infrastruktura u svim dijelovima i svim klubovima, jer što je više dobrih terena, bit će više dobrih utakmica, bit će što više dobrih podloga, lakše će biti za igru. Mislim da je generalno to neki najveći problem u Evropi, naš ta promjena podloge gdje nismo jednostavno se ne snađemo dobro u tom momentu i mislim da je to ključan dio za, ajde da kažem, stvaranje novih igrača i poboljšanje kvaliteta naše lige. Danilo, jako si mlad, 24 godine. Sad, koliko iskustvo iz Grčke ti negdje dozvoljava da budeš, ajde tako kažem po znacima navoda, gladan, motivisan, da nekako sad već želiš da ostaviš onako jedan dobar trag? Pa sigurno da želim. To mi je veliki motiv i, kao što sam rekao, iskustvo bilo u karijeri. Baš jedno dobro iskustvo i gdje sam vidio da mogu da igram i u drugoj državi. Sigurno, eto, pomenuo sam ta jaz između sezona veliki, gdje nisam mogao da priuštim sebi toliko u pauzu. Tako da gladan sam, motivisan sam. Jednostavno nekad ne zavisi sve od vas. Treniram naporno. Fudbal mi je prioritet u životu. Nadam se da, eto, i pored ove loše poluzone timski, da ću da, ajde da kažem, da se izdignem iz te situacije i da iskoristim pauzu dobro kako bih sebe nadogradio i postao i bolji igrač. Možda neki naredni mundijal? Pa nadamo se za 4 godine. Ima dosta vremena da se... Aj pa dobro, za 4 godine. Biće kvalifikacije. Da li si zadovoljan svojim partijama ove sezone? Pomenuo si da timski to nije bilo dobro u ovoj polusezoni, ali bilo je pozitivnih stvari, pošto se vaša ekipa domogla polufinala Kupa Crne Gore, treći put zaredom. Eto, tu su u konkurenciji ostali Sutjeska, Dečić i Arsenal. Dečić je dva puta izbacivao Iskru iz baš polufinala, pa koga priželjkujete na žibu, eto, taj osvrt na svoje partije. Pa eto, ja kako bih, ajde, ne mogu da kažem da sam zadovoljen sa sezonom. Individualni učinak dosta zavisi i dosta je povezan, usko je povezan sa partijama kluba. Klub je na zadnjoj poziciji i sigurno da ne mogu biti zadovoljan partijama. Da su možda neki rezultati pošli na našu vodenicu, moglo bi se možda i reći da je imalo tu dobrih partija i sigurno i malo dobrih partija u ovoj sezoni. Kad bi se osvrnuo na kup, sigurno za Iskru jedna najznačajnija utakmica u sezoni. Utakmica koja donosi Evropu. Svi znamo dobro da preko kupa je lakše mnogo doći do Evrope nego preko prvenstva. Ostale su i tekako dobre tri ekipe uz nas u polufinale kupa. Znam da sigurno svi nas priželjkuju zbog trenutnog stanja u klubu i na tabeli. Pa ja ne bih rekao da priželjkujem Arsenal, već da bih izbjegao Sutjesku i Dečić. Eto, neka bude Arsenal, mi vratimo za dva poraza iz prvenstva. Pamti pa vrati. Eto tako. Danilo, mnogo hvala na ovom razgovoru i srećno u ova preostala dva kola i svakako u Kupu Crne Gore, pa da se plasirate u finale, što bi bio istorijski poduhvat za Iskru. Hvala i vam.